Ekonomska kriza sve dublja širom svijeta i jedan od temelja oporavka mogao bi biti globalni zamah turizma. Bez obzira što turizam u mnogim zemljama ne igra presudnu ulogu u privredi, činjenica je da bi se oporavkom turizma mogle desiti i pozitivne promjene po pitanju globalne ekonomije. Sutra ćemo potpisati sa Ekonomskim fakultetom sporazum o saradnji na izradi te studije i to je prvi korak evo, za neke zdrave temelje razvoja turizma na području Tuzlanskog kantona. Na ovaj način trebalo bi da se utvrde turistički resursi poput izletišta, spomenika, što bi uz hotelijere i domaću gastronomiju trebalo povezati u jedinstvenu i prepoznatljivu turističku ponudu. Imamo mogućnost za razvoj ruralnog turizma, imamo Panonska jezera, imamo veliki broj seoskih domaćinstava, gazdinstava koji mogu proizvesti tu zdravu hranu, naravno definisati kako i na koji način uraditi promociju, strategija će nam upravo pokazati pravac gdje hoćemo da bude u narednih godina. S obzirom da je zbog protupandemijskih mjera prethodne dvije godine turizam bio u stagnaciji, u budžetima su se izdvajala sredstva za pomoć turističkim radnicima. Ove godine za turizam planiramo malo veći iznos, ali ne u tako kažem socijalna davanja i vezano za opstanak, nego u kapitalne investicije. Kada je u pitanju znači razvoj turizma, imat ćemo na raspolaganju oko 600.000 konvertibilnih maraka iz budžeta znači ministarstva, koje ćemo evo javnim pozivom podijeliti onima koji želi da razvijaju turizam, odnosno infrastrukturu u turizmu. U januaru je u Federaciji registrovano više od 52.000 turista, što je u odnosu na januar prošle godine povećanje za 66,7%, a u odnosu na decembar 2021. godine manje je za 7,8%.